Zamak u Bajportu se nalazi na strmim stijenama sjeverno od Bajporta. Nastanak ovog zamka je nepoznat. Zna se da je dinastija Bagratuni vladala ovim zamkom od 9. do 11. vijeka i da je saltukidski vladar Mugis al-Din Tugrul Shah u potpunosti obnovio zamak između 1200. i 1230. godine. O tome svjedoči i otkriveni natpis na zidovima dvorca. Čuveni Evlija Čelebija je pri posjeti ovog zamka zabilježio da se u njemu nalazi oko 300 kuća i jedna džamija. Korišćen je za vrijeme rata između Rusije i Turske tokom ranog 19. vijeka, kada je pretrpio značajno oštećenja. Svrstava se u najbolje očuvane dvorce u Anadoliji. Dvorac je bio naseljen do uništenja 1829. godine.